Udruženje prosvjetitelji Bošnjačka kulturna zajednica organiziraju javnu tribinu povodom Dana Sandžaka i državnosti Bosne i Hercegovine. Na tribini učestvuju Nazim Efendija Halilović Muderris sa temom Emanet čuvanja vjere, države i nacije i Mehdin Jakubović sa temom Herojstvo i požrtvovanje Bošnjaka muslimana kroz historiju do današnjih dana. Subota, 26. novembar 2016. godine sa početkom u 19.00 časova.